And what? It's been so long, the loneliest trip that I've ever come in back at the old show. It's crowded, still find some room for broken hearted lovers to cry. Rekla svoje,
Nastavljamo dalje sa muzikološkim istraživanjima. Dame i gospodo, održat ću vam kratko glazbeno predavanje o tome kako je Elvis zapravo bio prvi punk rocker svih vremena. Ljudi ga često vežu uz rockabilly, rock'n'roll, ali činjenica je da je on zapravo svirao mnoge pjesme već krajem 50-ih koje su postale popularne u svojim verzijama s kraja 70-ih. Prvo, kompozicija jedne folk obitelji iz New Yorka. Ta obitelj zvala se Ramones, četiri brata, poslije je bilo i dosta bratića koji su skakali na razne instrumente. Oni su svirali kompoziciju Blitzkrieg Pop, koja je poznata iz njihovog albuma 78. Elvis ju je snimio još davne 56. u Alabami i ovo je prava originalna verzija te pjesme. Dakle, Blitzkrieg Pop u originalu.